Najave koje dolaze iz manjeg BH entiteta o vraćanju nadležnosti sa državnog nivoa uzburkale su svjetsku političku javnost, pa su se u Bosnu i Hercegovinu sjatile mnoge evropske i svjetske delegacije. Svoju četvorodnevnu posjetu Bosni i Hercegovini danas je okončao predsjedavajući arbitar Arbitražnog tribunala za Brčko, ambasador Clint Williamson, u sklopu koje je održao sastanke sa šefovima EUFOR-a i NATO-a, visokim predstavnikom Christianom Schmidtom, te je posjetio i Brčko distrikt, vladu i skupštinu Brčko. Poruka posjete, situacija je zabrinjavajuća. U četverodnevnoj posjeti Bosni i Hercegovini boravio je predsjedavajući arbitar Arbitražnog tribunala za Brčko, ambasador Clint Williamson, kako bi čuo stavove međunarodnih i domaćih zvaničnika o trenutnoj situaciji u Bosni i Hercegovini i kako je ta situacija do sada mogla utjecati na Brčko. Williamson je u Brčkom boravio sa Schmidtovim zamjenikom, supervizorom za Brčko, Michaelom Scanlanom. Stanovnici Brčkog se ne trebaju plašiti novog oružanog sukoba. Vlasti distrikta moraju ubrzati reforme i preduzeti korake u borbi protiv korupcije i političkog pokroviteljstva. Ukoliko Brčko želi ostvariti svoj potencijal, osigurati prosperitetnu budućnost i ispuniti uslove potrebne za potpunu implementaciju konačne odluke Arbitražnog tribunala za Brčko. Brčko je uspješan primjer posljeratnog pomirenja i suživota, kojeg su entiteti prema odredbama konačne odluke dužni nedvosmisleno podržati. Po povratku u Sarajevo održali su niz sastanaka sa Schmidtom, predsjednikom Ustavnog suda, predstavnicima EUFOR-a i NATO-a u Bosni i Hercegovini, te ambasadorima i drugim diplomatama. Nedavni razvoj situacije u Bosni i Hercegovini je veoma zabrinjavajući i upravo je to bio razlog zbog kojeg sam došao u ovu posjetu. Podsjetio sam sve sagovornike na moju stalnu obavezu da procjenjujem koliko sve strane poštuju odredbe konačne odluke, kao i na obavezu Arbitražnog tribunala da postupi na odgovarajući način u slučaju ozbiljnog nepoštivanja odredbi konačne odluke. I svjetska javnost sve glasnije apeluje na ozbiljnost situacije u našoj zemlji, pa još jednom ugledni list The Times piše da će Velika Britanija slijediti SAD na putu uvođenja sankcija Dodiku, te da Njemačka sve snažnije zahtjeva da Evropska unija uradi isto. Bruno Waterfield, dopisnik Timesa iz Brisela, tvrdi da se sankcijama protivi Josep Borrell, šef diplomatske službe Evropske unije. Autor u tekstu citira njemačkog ministra vanjskih poslova Heiko Maasa. Ne možemo prihvatiti nastavak ove neodgovorne politike bez da ne reagiramo. RS nastavlja rad na uništavanju Bosne i Hercegovine kao države. Njemačka dakle najglasnije insistira da se Dodiku i njegovim pomagačima uvedu sankcije, pa je o njima razgovarao i Komšić upravo sa balkanskim zastupnicima u njemačkom Bundestagu. Pregovori o budućnosti Bosne i Hercegovine pod hitno se moraju vratiti u institucije. Sada su na potezu tužilaštvo i sud kako bi se stalo u kraj separatističkim politikama. Neophodno je da međunarodna zajednica beskompromisno insistira na provođenju 14 ključnih prioriteta iz mišljenja Evropske komisije, unatoč pritiscima iz pojedinih krugova unutar Bosne i Hercegovine. Autor Timesovog teksta navodi da sve glasnije prijetnje sankcijama Dodiku i RS-u dovode do toga da on odgodi svoje planove o povlačenju bosanskih Srba iz oružanih snaga Bosne i Hercegovine. No postavlja se pitanje hoće li Dodik na sankcije odgovoriti još jačim potezima koji urušavaju suverenitet Bosne i Hercegovine.